Povodom obilježavanja 23. septembra Svjetskog dana kulturno-historijskog nasljeđa i prirodne baštine, Ekološki savez Ekozeleni Tuzlanskog kantona organizovao je okrugli sto. Učestvovali su i učenici Tuzlanske osnovne škole Brčanska Malta. Pripremljen je i program pod nazivom Šta znamo o kulturno-historijskom nasljeđu. Danas ćemo predstaviti neke simbole Tuzle i jedan projekat na kojem smo mi radili posljednjih par časova i tako pričat ćemo o nekim simbolima značajnim za Tuzlu. Predsjednik Ekozelenih Tuzlanskog kantona Muhamed Omerović je kazao da su poruke sa ovog okrugog stola važne i zbog generacija koje dolaze. Kroz ovu edukaciju mladih, znači sa njihovim profesorima i sa nama iz nevladnog sektora, da razvijamo svijest o važnosti i valorizaciji kulturno-historijskog nasljeđa svih naroda. Tema skupa bio je i značaj koji kulturno-historijsko nasljeđe ima za savremeno društvo i za savremenog čovjeka. Kulturno-historijsko i prirodno nasljeđe Tuzli je bogato. Na području grada Tuzli, nekada opštine Tuzla, se nalazi preko 20 spomenika koji su proglašeni nacionalnim spomenicima Bosne i Hercegovine. Mi svi znamo koji su to, to su razni objekti kulturnog, vjerskog, graditeljskog nasljeđa, višestoljetni, pa čak i višemilenijumski. Kulturno-historijsko nasljeđe i priroda i kultura našega grada. To je ovako nešto što je jako aktualno i to ne samo sad, nego i u ratu, i prije rata, i u poraću, Tuzla je vrlo specifična. Mi nemamo puno, ja bih tako pošteno rekla, kulturno-historijskog nasljeđa kao što imamo, ne znam, Stolac ili neki naši drugi krajevi, Bobovac. Ali imamo mi, uzmo stećke. Imamo stećke tu dole u donjim Breškama, imamo mramor. Riječ mramor je zapravo stećak. Ne idu naše ekskurzije, nemamo te kulture očuvanja svoga kulturno-historijskog nasljeđa. Poručeno je i da nadležni trebaju u većoj mjeri zaštititi kulturno-historijsko nasljeđe i prirodnu baštinu. Upozoreno je kako smo često ravnodušni prema bogatstvu koje je svuda oko nas.